Dobroveče i dobrodošli u emisiju Heroji u doba koronavirusa. Retke su prilike kada srpska javnost na Kosovu može da čuje kako žive Albanci u većinski srpskim opštinama, koji su im problemi, kako žive sa komšijama Srbima i kakav odnos prema njima imaju srpski lokalni zvaničnici. Moj večerašnji gost je potpredsednik opštine Gračanica za zajednice Ljeutrim Ajeti. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Moj drugi gost je predstavnik komunikacije za razvoj društva, jedna od najstarijih nevladinih organizacija u Gračanici, Rajko Jovanović. Komunikacija za razvoj društva, poznatija kao CSD, ovih dana obeležava 20 godina postojanja. Gospodine Jovanoviću, dobroveče i dobrodošli u emisiju Heroji u doba koronavirusa. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Gospodine Ajeti, vi ste zamenik predsjednika opštine Gračanica za zajednice iz redova albanske zajednice. Izabrani ste početkom februara. Za početak recite nam iz prve ruke koliko Albanaca danas živi na teritoriji opštine Gračanica? Saj di prafërsisht janë rrëth 1500 dërin 2000 qytetarë shqiptarë që jetojnë në komunën e Gračanicës, në më thonë në gjithë teritorin e Gračanicës. Mirë po, unë besoj që këtë vetë, ashtu si që është paralajmëruar, do të kemi regjistrim të popullsisë dhe do të kemi më saktësisht numrin e banorëve shqiptarë dhe përqindjen e saktë, po ashtu dhe të gjithat komuniteteve në komunën e Gračanicës. Pasi që nga viti, kur është bërë regjistrimi, kanë kaluar 11 vite dhe sigurisht që tash besoj ka ndryshime, besoj që nuk janë ndryshime të mëdha, mirë po mund të kenë disa ndryshime dhe për ata nuk mund të jemi sigurt sa prafërsisht janë shqiptarë në komunën e Gračanicës. A gde oni žive danas? U kojim mestima, mislim? Mësë shumë të shqiptarë në komunën e Gračanicës ka në fshatin Kishnicë, drejtash kështu ka qenë, pastaj në fshatin Shushicë, kemi në Suhadë, në lagjën si që njëtë lagja Hashani, pastaj kemi edhe në hyrje të Gračanicës një pjesë të komunitetit shqiptarë në Gračanicë, tash së voni kemi edhe në fshatin Uglarë, si dhe në fshatin Preas, për tash nuk e di ata si do të regjistrohen në këtë regjistrimin e ashëm të popullsisë. Mirë po, kryesisht në Kishnicë dhe Shushicë ka mësë shumë të numër të banorëve shqiptarë. Ih ima najviše. Da, sa kojim se problemima Albanci susreću ovde, odnosno koje su tri glavna problema Albanaca u Gračanici, to jest na teritoriju opštine Gračanice? Unë besoj sigur të gjitha komunitetet në komunën e Gračanicës dhe komuniteti shqiptarë pak a shumë ka problemet e njëta. Nëse mund të qojmë probleme apo shqetësimet e tyre, në këtë rast është besoj që njëra prej tyre dhe më kryesorja është punësimi, gjë që nuk është vetëm në komunën tonë, por në gjithë teritorin e Kosovës. Kurse problemet tjera, disi janë më të zgjedhshme, dhe më thonë, mund t'i trajtojmë dhe me letë, dhe besoj që vullneti tash i komunës do t'jetë që problemet tjera, si infrastruktura, apo të tjera, do t'i zgjidhim për mes, do më thonë, në këtë mandat. Dobro, evo, vi ste već 100 dana na poziciji zamenika predsjednika opštine Gračanica za zajednice. Šta ste radili i uradili od kada ste izabrani za to mesto zapravo? U kampanji ste obećavali rešavanje infrastrukturnih problema. Jel ste počeli da radite na tom? Evo, to pomenu ste i malo čas. Qysh në detetë pora, kemi filluar me infrastrukturë, kemi zhvilluar takime me zëvënës ministrin e infrastrukturës dhe tash së shpejti vetëm jemi duke i pritur projektet që është duke i bërë kompania e kontraktuar nga komuna dhe pastaj do të nënshkuem memorandumin mes komunës tonë dhe ministrisë. Në këtë rast komuna e Gračanicës do tjetë përfituse për 3 vite e projekteve infrastrukturore
në vendet, dhe më thonë, në qytet dhe në fshatat ku ka nevoj. A šta je problem sa infrastrukturom zapravo? Koje probleme imaju Albanci sa infrastrukturom? Po unë besoj që disa vende, disa lagje janë pa, të pa asfaltuara, dhe trotuari dhe besoj edhe ndriqimi është njëre, janë këto probleme që balafaqohen qytetarët shqiptarë, po dhe qytetarët ramë, besoj që edhe qytetarët sërbë balafaqohen me këto probleme, sepse gjithë komuna të ke fundit ka nevoj për këto investime. Dhe në bashkarisht me, edhe me kryetarën dhe me kabinetin i kemi identifikuar këto shqetësime dhe bashkarisht do t'i zgjidhim. Ja ste radili još nešto sem infrastrukture? Ja rekao da ste 100 dana tu ili je to tek u planu i šta je zapravo dalje u planu da radite? Tash veç do të fillojnë, kurse memorandumi që do të nënshkruhet me ministrin, ende nuk ka hynë fuqi, sepse do të nënshkruhet, jemi duke i pritur projektet. Kurse sa i përket magistrales, besoj që e keni parë dhe jo, që vetëm kanë filluar disa punime, do më thonë asfaltimi i magistrales Prishtinë-Gjilan. Kjo ka qenë një rrugë cila i ka shqetsu, faktikisht një preokupim i qytetarëve të Graçanicës në përgjithësi, sepse është dëmtuar viteve të fundit mjaft shumë. Da, dobro, gospodine Jovanoviću, vaša organizacija Komunikacija za razvoj društva godinama radi istraživanja o brojnim temama u opštini Gračanica. Koji su po vama najveći problemi manjinskih zajednica u opštini Gračanica? Pre svega mislim na Rome, Albance i ostale zajednice koje žive u ovoj opštini gde su većina Srbi. Ljutrim je pričao o albanskoj zajednici koje su njihovi problemi. Potpuno bih se složio sa njim. Jedan ono glavni problem je uvijek te ekonomske prirode i to je ono što ljudi onako nemaju autocenzuru da kažu, a to je zaposlenje. To je problem, znači, to je svih onako, ljudi na kosmu. Svih zajednica. Nažalost nije, ali to ako pitate građanina na ulici, on će vam reći upravo da je zaposlenje ono, ekonomska situacija na Kosovu. Što se tiče romske zajednice, tu ima dosta ovako problema koje, mislim, to bi trebala jedna posebna cela emisija da se radi o njihovim problemima. Imaju te brakove, maloletnika, ugovorene brakove, koji još uvek nisu iskorenjeni, problem sa obrazovanjem jer se ne stavlja, ajde da kažemo, to jest roditelji ne stavljaju akcenat na obrazovanje svoje dece, pa se na kraju dolazi do te ekonomske teške situacije u porodicama, gde je bukvalno velika većina Roma je u stvari na nekim socijalnim, ajde da kažem, živi na tim nekim socijalnoj pomoći. Što se tiče srpske zajednice, mislim, uzimajući u kontekst konflikte poslednjih 20 godina, situacija je veoma malo napredovala. Uzimajući u obzir da su, ajde kažemo, sada već pre 23 desilo bombardovanje i ti neki, onako da kažem, i oružani sukobi na Kosovu, čini se kako mi nismo makli mnogo dalje od tih konflikta i, nažalost, srpska zajednica još uvijek nekako i živi kao da je konflikt postoji i dalje. I sa tim se... Šta to znači? Pa pre svega, mislim, to su već brojni problemi. Generalno, onako što bi rekli, kada ne postoji nikakvo, ajde da kažemo, međuetnička neka saradnja na nekom najnižem nivou. Bukvalno postoji jedan vazdušni zid između srpskih sela, gradova i većih albanskih centara. I to je, mislim, potpuno evidentno po svim statistikama gde imamo u Prištini, recimo, jednom najvećem gradu na Kosovu, danas živi tek nekoliko Srba. Isto takva je situacija i sa ostalim većim gradovima na Kosovu, dok su Srbi negde ostali samo u ruralnim sredinama i bukvalno ono čisto dolazi do tog nekog, ajde, prelaza tog vazdušnog zida iz neke, ajde kažemo, uglavnom
ono nužne potrebe. Ima, ja kažem, i ljudi koji i danas i rade u Prištini i srpske zajednice, ali to je veoma mali broj. Kvote znamo za zaposlenje u nekim prištinskim institucijama, ono, potpuno nisu ispunjene. Srpsko stanovništvo, nažalost, nekako je izgubilo volju da se bori da, za svoja prava. Jezička prava se takođe ne poštuju u potpunosti. Tu imamo isto lom problema. Ono što je definitivno uočljivo jeste da sve potiče od te neke, ajde da kažemo, političke konotacije ili političke priče iz Prištine, iz Beograda koje dolazi i koje nekako udaljava ovaj narod ovdje i zajednice da se oni istinski pomire. Sada pričate o međuetničkoj saradnji, ali koji su još problemi Srba u opštini Gračanica? Rekao ste da je to ekonomske prirode, ali imaju li još neke probleme? Pa ima, mislim, to je mnogo problema kada živite u jednoj ruralnoj sredini. Često može da se čuje na ulici da im možda obrazovanje nije kvalitetno zato što možda im nije kvalitetno zdravstvo, zato što ne mogu da stignu možda lekovi iz Srbije i drugi, to se proverava. Mislim, brojni su problemi i ako krenemo i u kulturu, nema toliko kulturnih, mislim, imamo sada ono, za pohvalu što jeste u Gračanici ima poslednjih par godina, da. Ne možemo baš da kažemo da nema kulturnih. Da, ima, ali to će uglavnom omladina navesti kao jedan od problema. Čak i danas da ih pitate, jer verovatno nisu dovoljno upoznati. Imamo te lokalne medije koje stvarno prenose sve te kulturne događaje, ali pričat ćemo verovatno kasnije. Mladi kažu da je problem to što nemaju prevoz da dođu iz drugih sredina, recimo pa da, u Gračanicu pa, gde je centar zbivanja i kulturnih dešavanja. To je već ono problem infrastrukture koja ne postoji već godinama u Gračanici. Znači, nemamo javni prevoz koji će da olakša, ajde da kažemo, srpskom stanovništvu da bolje cirkuliše između sela i sa tim dolaze naravno i drugi problemi. Mislim, problema je stvarno ono, ima ih dosta, neki su rešeni, neki nisu, ali ono što je upečatljivo nama jeste da je možda najveći problem i iseljavanje Srba sa Kosova. I to je neka vrsta tihe migracije gde nije onako, da kažemo, odjednom pa da to bude onako malo vidljivije, već ono postepeno i plašim se da je i to jedan od razloga možda i nerešavanje problema. Nerešavanje problema, već nepostojanje volje građana da se izbore za neku budućnost ovde. Odlaze li Srbi iz Gračanice? Da, u velikom broju. Kao što sam sad rekao, to jeste problem. Mi smo radili, imali smo dva istraživanja na tu temu. Ono što nas je možda najviše pogodilo jeste prvo istraživanje, a to je tiha migracija mladih iz opštine Gračanice, poražavajuće veoma cifre. Dobro, pričat ćemo o mladima i odlasku mladih nešto kasnije. Vaša organizacija je nedavno organizovala multietničku debatu pod nazivom Šta znamo o svojim komšijama. Učestvovali su mladi Srbi i Albanci. Vi malo čas rekoste o toj međuetničkoj saradnji. Počeli ste da pričate zapravo. Šta su zaključci te debate? Šta znamo o svojim komšijama? Pa starije generacije znaju dosta i poznaju jezik jedne druge zajednice i to je ono što smo zaključili uopšte na toj debati, da je nekada, ajde, postojao taj suživot na Kosovu. Međutim, opet od tih konflikta dolazimo do jednog bukvalno jaza između dve zajednice. Pre svega mislim i na taj jezik, jer da biste upoznali drugu zajednicu morate da pričate njihovim jezikom i obratno. I onda imamo jednu generacije koje tek dolaze, koje uopšte ne poznaju jezik druge zajednice. Sreća u svemu tome jeste što se ta komunikacija danas uglavnom odvija na engleskom jeziku, ali to nije dovoljno da bismo upoznali nečiju kulturu. Tako da postojala je... A zašto se ne znamo više i šta su zapravo prepreke za to, da tako kažem?
Pa... Da li ne postoji volja ili možda je to jedan od glavnih problema, ta jezička barijera, kao što rekao ste, ali zašto pa, mislim, se ne znamo više, šta su prepreke? Problemi su, mora, ako pričamo o jednom problemu, moramo i da pričamo šta dovodi do tog problema. Ne znam da li će biti sad ili kasnije pitanje, ali ono, u statistici imamo da 70-80% mladih koji žele da studiraju negde u Srbiji ne planira da se vrati. I onda kad imate jednu takvu veliku grupu mladih ljudi koji žele da odu odavde, oni više nemaju želju da upoznaju svoje komšije, da stvaraju ovde karijeru, da planiraju svoju budućnost ovde, već oni bukvalno ovde žive da prežive do tog trenutka kada odu. I onda ne postoji prosto ni volja. A mislim da ne postoji volja ni s obe strane i to je nešto što je evidentno u poslednjih 20 godina. Dobro, i šta su preporuke? Kako da se zapravo bolje upoznamo? Pa to su problemi koje su onako malo institucionalni i to moraju da se rešavaju. Moraju da se otklanju onako što kažu ono, od korena, da se krene stvar problem po problem. Imali smo jako dobru, mislim ne jako dobru, priču sa povratnicom u Đakovici i onda... Ta vest je bila onako prenešena i u opštini Gračanici i svi su pratili pomno tu vest. I kada vidimo sa kakvim se problemima ona susreće, prosto ljudi odavde i srpske zajednice gube volju da veruju za bolje sutra i za neko, ajde da kažemo, trajnije buduće pomirenje između dve zajednice. Da, šta bi trebalo, evo recimo, da bude prvi korak ka tom boljem upoznavanju? Šta bi trebali mladi prvo, ko i kako, šta je prvi korak da se preduzme da... Pa, trebalo bi, mislim, ono što mi konstantno radimo, kao što sam rekao, na tom nekom najnižem nivou povezivanja kroz umetnost, kulturu, da povezujemo omladinu, da im pokažemo da u stvari nismo toliko različiti. Da, dele nas možda negde vera, neki običaj i nešto, ali generalno kultura nam je ono dosta slična. To pokazuje... I kada odemo negde sa strane u nekoj drugoj državi, obično su Albanci i Srbi jako dobri prijatelji. Ako je zaverovati pričama iz medijima, a ja verujem da je tako, jer imamo dosta onako, da kažemo, istog, kako to nazivaju stari ljudi, ne mogu da se setim reči, ali smo tu negde bukvalno isti po toj nekoj kulturi, kako se ponašamo, kako ovo i prijamo jednim drugim, očigledno negde sa strane, ali ovde... A zašto ne ovde? Pa ovde, pa mislim... Kako tamo može, a ovde ne? Ovde imamo prvo jednu zatrovani medijski prostor i kao takav tu ne može da se uradi ništa, nešto na pomirenju, nešto značajnije na pomirenju dve zajednice. Ako imate zapaljivu retoriku jedne politike iz Prištine, zapaljivu retoriku iz Srbije, a mediji onako vole da se tako izrazim, onako vole krv i onda bukvalno svađaju narod. Znači, pravi se neki konflikt u tom nekom političkom prostoru koji se sliva na dalje građanstvo. Kada sprečimo to, onda možemo da idemo na niži nivo, da institucionalno rešavamo infrastrukturno neke probleme koji postoje i onda može doći do nekog, ajde da kažemo, trajnijeg pomirenja. Da. Ljutrim, šta vi kažete? Šta Srbi i Albanci znaju jedni od drugima i zašto ne znaju više? Da je će din mjaft šum për njëri tjetërën, për... si sërbet, ashtu edhe shqiptarët për kulturën, për gjitha ato që si komuniteti sërb, po ashtu edhe shqiptarë i kanë. Mund të flasë edhe në aspektin personal, për shumë festat e di, kur i kanë gjithmonë komuniteti sërb, zakonisht festat fetare, po ashtu besoj që jo besoj, por është vërtet që i din edhe sërbët festat tona, mendoj që më shumë din se sa që nuk din. Sepse ne jemi këtu si komuniteti shqiptar, po ashtu edhe sërb, kemi jetuar tash e sa vite dhe shumicën
e traditave, kulturave, već i dim. A poznaju li probleme jedni drugih? Sa kojim se problemima suočavaju Srbi i Albanci? Znaju li to jedni od drugima? Po probleme ka posor herët, unë tash besoj pjesa më e madhe e problemeve janë eliminuar. Kjo është një lajm i mirë, sepse më herët kemi pasur telashe. Unë besoj që ato duhet të harrohen dhe ne të jetojmë të gjithë së bashku këtu, të komunikojmë, pse jo të takuemi në faza ditore. Unë për vete nuk kam këtë problem personalisht me komunitetin, me të sërbë, me të cilët çdo ditë takona, si në punë, ashtu edhe jashtë punës shpesh herë, bashkëbisedojmë për temat të ndryshme. Dhe shoh që edhe nga komuniteti shqiptar të rinjt vinë, e frekuentojnë Graçanicën në kafene, kështu me radhë, do të thonë, nuk është ajo barriera si më herët. Dhe kjo për mua është një lajm i mirë, fatmirësisht. Dobro, vi živite u Kišnici. Kakvi su međuetnički odnosi kod vas, ali i generalno na teritoriji opštine Gračanica? Kako biste ih ocenili? Kakvi su ti međuetnički odnosi? Ne edhe para luftës kemi jetuar në Kišnicë, kemi qenë thuj se gjysma e komunitetit ka qenë sërb dhe gjysma e komunitetit kanë qenë shqiptarë. Dhe mund të them që kemi kaluar mirë deri në problemin që kemi pasur, që e dim tash të gjithë. Pastaj, pas vitit 99, nuk kemi pasur aty në brendit të Kishnicës sërbë. Kanë qenë disa telashët, cilat nuk duat këthejmë më të këto. Tash jetojnë komuniteti sërbë në Kishnicë. Janë diku në rrëth 20 dhe një 30 shtëpi që jetojnë. Ka nga njëherë probleme, por gjithmonë ne mundohemi bashkaresht në nivelli që jemi si funksionar të relativizojmë dhe të mos bëhen të mdha ato probleme, të mos morën kohje pastaj tjetër dhe një farë mënyrë të krijohet një imazh i keq. Fatmirësisht nuk kemi pasur diçka telashe shumë të mdha, dhe unë shpresoj që në vitet vazhdim kjo relacion vetëm të përmirësohet. Vetëm të përmirësohet dhe të mos kemi ndonjë telashe, sepse mbi të gjitha këto e dëmtojnë relacionin tonë në të ardhmen. Nuk është se unë e besoj që edhe të komuniteti sërbë dhe të komuniteti shqiptar nuk e besoj që dëshirojnë të kenë konflikte apo probleme. Thjesht ne duhet të jetojmë bashkë në vendet tona, si në fshatin Kishnicë, po ashtu në fshatrat tjera në Graçanicë dhe në qytetin edhe në komunën brenda në Graçanicë. Da, ima li primjera da rade zajedno, da pomažu jedni drugima, da se druže, odlaze na kafe, veselja, pa čak i sahrane? Ima li takvih primjera? Besoj që po, në shpesh kur takohen të rinjtë komunitetit shqiptar me sërbë nga njerë aty, dhe për mua kjo është diçka shumë e mirë. Tash pa dosht me folë për personalisht për veti, sepse unë punoj aty ka vite në komunë, shoh dhe të rinjt edhe komunitetit shqiptar dhe sërbë që nga njerë dëshirojnë të shkëmbejnë në i fjallë, të po flasë për në aspektin pozitiv, dhe kjo besoj që të ardhme do të intensifikohet, sepse përmenda dhe me herët, si ka qenë situatat, tashme nuk është përmirësuar dëkshëm. Të ardhme sigurisht që do të ketë edhe bashkëpunime, duke ndihmu njëri tjetrin dhe duke folë për të ardhme, se si do të bëjnë me njëri tjetrin. Rajko, šta vi kažete? Čuli ste ljevu trima, se slažete ili imate drugačije mišljenje? Iskreno, ne slažem se potpuno, opet ponavljam. Da, Albanci mladi dolaze u Gračanici, u kafiće posećuju, ali ako možete da primetite, to su uglavnom za jednim stolom isključivo Albanci, dok su za drugim isključivo Srbi. Mislim,
moramo pričati onako i o realnoj situaciji. Postoje i dobri primjeri, ali uglavnom kad nas vezuje neki posao ili neki biznis ili neki drugi interes, mi se jako dobro slažemo. I takva vrsta saradnje između albanske i srpske zajednice je na jako dobrom nivou. Ali kada pričamo o običnom životu, običnim ljudima, to je stvarno na jednom minimalnom nivou neke saradnje. Jutri mi je rekao da ono, poznajemo običaje. Da, poznajemo, to jeste činjenica. Kao što sam i naveo, stari ljudi pogotovo, oni su nekako živjeli mnogo skladnije nekada, mora se priznati, dok mladi danas, ako odete da pitate, pogotovo mlađu decu, mislim, ja sam razgovarao i sa mladim omladinom iz albanske zajednice i sa omladinom iz srpske zajednice, oni praktično nemaju ideju koji su problemi omladine iz srpske zajednice, koji su problemi iz albanske zajednice. Mislim, to su dve različite neke realnosti života na Kosovu i tu je očigledno da ne postoji jedna dobra komunikacija između dve zajednice. Sad, onako, kažem, svako ima svoju neku percepciju gledanja na stvari, ali ono, priznavanje problema je prvi korak i u rješavanju tog problema. Da. Ljeutrime, vi ste bili odbornik zapravo u Skupštini opštine Gračanica. Više niste od onog trenutka kada ste preuzeli funkciju zamenika predsednika opštine za zajednice. Kakav je vaš odnos tamo sa kolegama i ko je zapravo sada nasledio to vaše mesto? Ko je novi odbornik? Asamblejstiri dhe zëvënës kërësu si kuvendit tash është Granit Gosha, i cili ka qenë dhe dy vitet e kaluara të mandatit. Unë kam qenë për tri seancë, nëse s'ka bëj si asamblejist, dhe para kësaj kam qenë rrëth 10 vite si zyrtor në Komunë të Graçanisës, në zyrën për komunitetet dhe këthem. Si atë kohën para se të hyjë në politikë, si në këtë kohën tash në kuvend, unë kam pasur gjithmonë marrëdhënie dhe raporte shkëlqyeshme me komunitetin Shumicë, në këtë rast me zyrtarët e komunitetit Shumicë Serb, si të nivelit të ulët, aty që janë të punësuar, po ashtu edhe funksionarët e lartë në këtë rast, edhe me kryetarët e mëhershëm, drejtorët e mëhershëm, apo po ashtu edhe me kryetarën e tanishme dhe me kabinetin e tanishëm. Unë e konsideroj një bashkëpunim dhe raport mjaft mirë, gjë që do t'ja dëshiroja të gjitha komunave në Kosovë, të bashkëpunim. Unë jam pritur gjithmonë mirë, nuk kanë lënë të ndihem inferior asnjëherë, dhe kjo është shumë e rëndësi. Kanë ofruar gjithmonë bashkëpunim. Dhe nuk e shikojmë, të them drejten, nuk e shikojmë nga një herë se a jemi shqiptar apo sërb, sepse është një ditë, janë ditët e punës, janë ngjeshur edhe shpesh herë edhe nuk e shikojmë se prej cilit nacionalitet vijmë. Nemate vremena uopšte da... Eto, dodao bih da je i sa mnom situacija ista, da sam stvarno onako, kada odem u neki grad s albanskom ili s albanskim kolegama, kad pričam, stvarno prihvaćen na jednom adekvatnom, ravnopravnom nivou. Međutim, problem je to pokazati običnim ljudima da takva saradnja treba da postoji i da može da postoji. Pa, jel pokazujete, jel se trudite, jel imate neke kampanje? Pa, mislim, mi kao organizacija radimo na tome aktivno posljednjih 20 godina koliko i postojimo. Činjenica da svi naši korisnici, što direktni, što neki indirektni korisnici na nekim našim takvim multietničkim projektima, nekako su ostvarili tu vezu između, pogotovo na onim multietničkim projektima gde znam za slučaj da su i danas između albanskih i srpskih tih korisnika i danas prijatelji i druže se. Međutim, za jednu organizaciju nemoguće pomiriti celo Kosovo. Mislim, to je malo Sizifov posao. Možemo da utičemo na donosioce odluke, da otprilike nekim svojim dobrim primjerom pokažemo ostalima,
ali naravno to su problem malo da kažemo na višem nivou koje treba da budu svi učesnici u rješavanju, a ne samo nevladin sektor. Da, Ljutrime, koliko je još Albanaca zaposleno u opštini Gračanica? Ima li ih? Po ko teritorit kulturas, aty ku kam qenun tash është vendi i pezulluar aktualisht me ligjet në fuqi, pastaj është edhe inspektorja, një inspektore e kemi në teritorin e inspekcionit, përkthysja aty që ka qenë, është duke punuar. Këta janë, do të thonë, zyrtarët që punojnë komunë Gračanicës. Da. Rajko, jedan od glavnih prioriteta vaše organizacije su i mladi ljudi, odnosno omladina. Mi se malo čas malo dotaknusmo i njihovih problema. Radili ste brojne istraživanja, seminare, radionice. Koji su njihovi glavni problemi? Nezaposlenost smo već pomenuli i to se nekako uvek provlači, da tako kažem. Pa zapravo, i u Gračanici, ali i na Kosovu generalno. Kada smo radili istraživanje, oni su za najveći problem naveli bezbednost. Što je onako, ajde kažemo, nismo baš očekivali takav rezultat i mi smo očekivali da to bude zaposlenje, jer u priči sa njima, kada pričate sa omladinom onako direktno, oni će uvek reći zaposlenje, ali kada malo preformulišete pitanje šta, kako, gde, oni su naglasili bezbednost. Šta to znači? Pa to je ono što sam i malo pre onako napomenuo, to mislim srpsku omladinu generalno je strah da ode u Prištini recimo. Iako je to možda za neke neosnovan strah, za neke opravdan strah, oni imaju taj strah i taj strah postoji. Mi ne možemo da kažemo, e, ne bi trebali da se plaši da sad kao, e, tog straha nema. Strah postoji, vazdušni zid postoji i to je jedan, mislim, oni se ne osjećaju sigurno. Moram da priznam, čak i ja, kad sam počeo da radim u civilnom sektoru, kad sam otišao u centru Prištine, nije mi bilo baš prijatno da pričam veoma glasno na srpskom. Naravno, sada, posle godine i godine rada, već osjećam tu slobodu. Ali omladina nema prilike da stekne takvo iskustvo koje možda ja imam ili neki drugi ljudi sa iskustvom imaju, već onako uzimaju, ajde da kažemo, priču svojih nekih roditelja koji su onako dosta, mislim, koji su preživeli te sukobe i konflikte koji su bili ovde i koji su uglavnom previše zaštitnički se postavljaju prema svojoj deci i onda otuda i dolazi taj strah kod omladine. Dobro, a sem bezbednosti, koje su još probleme naveli? Imaju li još neki problem? Pa drugo je bilo, to su te ekonomske, znači, razlozi, nemogućnost nalaženja posla, a iz nemogućnosti nenalaženja posla, nemogućnosti nalaženja posla sledi opet nepoznavanje jezika. U Prištini znamo, možda ima mnogo više prilika, ali ako vi ne poznajete, pogotovo ako ne poznajete ni engleski, ni albanski jezik, vi prosto nemate tamo šta da tražite kao jedan mlad čovek. Tako da je to isto bio jedan od problema. Neki su tu negde u veoma malim procentima naveli obrazovanje, generalno loša politička situacija, nestabilna politička situacija na Kosovu, ali opet kažem, ta ekonomska, znači, situacija i bezbednost su bili pri vrhu. Da. A kako komentarišeš to što, eto, postoje ti podaci da postoji ta visoka stopa nezaposlenosti, pogotovo mladih ljudi, da hoće da odu sa Kosova zbog nedostatka posla, a recimo, evo, samo u Gračanici, ako prošetamo Gračanicom, vidjet ćemo da svaki lokal traži radnika. Svaki kafić, svaki restoran traži kuvara, konobara. Kako to komentarišeš? Pa mislim, jel mladi hoće da rade ili neće da rade? Ja sad dajem neko svoje mišljenje o tome i mislim da je ovde problem zato što roditelji i generalno okolina su napravili neki kult grada. Da jedino u gradu možeš da uspeš, da jedino u gradu trebaš da živiš, da ideš dalje i tako dalje i tako dalje. I upravo od tog kulta grada ovde omladina prosto ne želi ništa da radi dok ne ode u grad. E, kad ode u grad ili
u nekoj drugoj državi, tamo će da rade sve. Znači isti posao bi radili možda u centralnoj Srbiji, ali ne? Znam x primjera gde se to u stvari i dešava, gde ovde ne bi radili taj posao. Mislim, uzimajući obzir da je ovde zajednica mnogo manja, živimo u ruralnim selima, generalno pričamo o srpskoj zajednici, svako svakog zna i onda mi je smešno i kad čujem one razluke da je mene sramote, ja završavam fakultet, šta ću ja da radim tu, gde ću ovde, kako ovo, ja ću da idem negde u Srbiji. I to je, mislim, onako, pre svega krivica možda i naših roditelja koje sam onog što sam malo pre napomenuo, jeste da se previše zaštitnički postavljaju i misle da ako ih pošalju negde van Kosova da će im tamo biti bolje, što možda i nije baš tako. A, mislim, sama činjenica da 70% mladih odlazi odavde, generalno. Vi ostajete sa fondom od 20-30% mladih ljudi koji eventualno planiraju neku budućnost ovde. Od tih nekoliko posto vi trebate da nađete neki, ajde da kažemo, aktivne mlade ljude koji će možda uticati na proces donošenja odluka ili biti sami učesnici u donošenju odluka za njihovu budućnost. Koliko su oni zapravo zainteresovani da učestvuju u procesu donošenja odluka i na koji način to mogu? Jesu li zapravo oni dovoljno upoznati sa svojim pravima i mogućnostima? Upoznati su i to veoma dobro, ali opet kažem, ako mislim, postavite se u njihovu onako situaciju, oni imaju ideju da idu odavde. Znači, 70% njih oni misle da će otići odavde i otići će na studiju u Srbiji i tamo će ostati. I onda takvom mladom čoveku prosto ne možete da ga aktivirate. On je nezainteresovan za bilo šta što se ovde dešava. I to je jako velika greška, opet kažem, to može da krene od najranijeg detinjstva, pa obrazovanje, kako se postavlja, da li i šta i kako uči. Danas je, nažalost, takva praksa da se opet, mislim, i ja sam doživljavao dok sam bio mlađi od svojih roditelja, oni su rekli, ma samo da ideš odavde, sve će da bude dobro. Ali u suštini, eto, ja sam recimo rešio da ostanem ovde i možda i pravim svoju budućnost, što je za neke možda onako i kontraverzna danas izjava, nažalost postala kontraverzna izjava da neko želi iz srpske zajednice da ostane ovde i da planira budućnost. A koji kako može da spreči zapravo taj trend odlaska mladih? Pa trebalo bi mnoge stvari da se promene, mislim, generalno, pre svega, recimo, Priština nam je jako tu blizu. Ako ponudimo mladim ljudima da mogu da studiraju u Prištini, da se bave nekim aktivnostima, da ima neka nastava na srpskom jeziku, možda bi se koliko toliko nešto promenilo. Mislim, sad pričam samo jedan primjer od hiljadu primjera koji mogu. Ako imamo poštovanje jezika, gde je omladina, kad ne mora, znači, da ne omladina, nego cela srpska zajednica, kad ne mora da traži prevodioca pa da pita komšiju Albanca šta ovde piše da mu prevede, možda će opet neke stvari se promeniti. Ali opet, kao što sam i na samom početku rekao, da prosto mi dalje živimo u nekom konfliktnom stanju i kao takvom neće se sprečiti, ja mislim, u nekoj bliskoj budućnosti odseljavanje srpske zajednice. Ljutrim, šta vi mislite? Zašto mladi ljudi odlaze sa Kosova? Prema brojnim istraživanjima, preko 50% mladih ljudi bi sutra napustilo Kosovo kad bi mogli i njihovo istraživanje pokazuje da bi 80% čak mladih, 70-80%, tako? Tako, oko 70-80, ne mogu sad da citiram baš tačno brojku. Napustilo Kosovo. Šta vi mislite? Zbog čega odlaze? Taj problem je i u srpskoj i u albanskoj zajednici, i bošnjačkoj, i u svim zajednicama zapravo. Por se kjo problem nuk është vetëm në Kosovë, nuk do më thonë vendin e tyre dëshirojnë besoj që një pjesë modhe në Balkan, shtetet Balkanit dëshirojnë të alëshojnë dhe të shkojnë në përendim, e shohin një jetë më të mirë, e shohin si zgjidhjen e problemeve të tyre, sepse këtu e shohin mundësinë më të vogël për punësim, ani pse aktualisht sa shohin ka vende të punës të lira, nuk po flas vetëm për gjashtë anë, po flas
për kryeqytetin e Kosovës Prishtinën, ku vendet e lira ka mjaft shumë të punës, por një pjesë e të rinjve, duke përfshi edhe të rinjë të komunitetit shqiptar në Graçanicë, e shohin një të ardhme më të mirë dhe më të ndritur në Perëndim, në vendet e Evropës. Ka raste kur një pjesë e madhe e tyre kanë shkuar në vendet perëndimore dhe kanë mbetur atje, kanë gjetur veten atje, punojnë, ka raste edhe kur kthehen. Nuk mund ta gjejnë veten në vendet e Evropës, rikthehen sërish në Kosovë. Këtë është asi një, do më thonë, si që thashtë në fillim, një diçka që dëshirojnë jetë më të mirë, për, jo vetëm për vetën e tyre, por për edhe për fëmijët e tyre. Tash, normalisht që asë një shtetë nuk mund të ndalej rininë për të gjetër perspektivën e tyre diku tjetër. Por mendoj që ndoshta jo të gjithë, por një pjesë e tyre dhe do të rikthehen sërish nëse nuk e gjenë vetën atje, por një pjesë do të qëndrojnë nëse integrohen mirë dhe gjenë një vend mirë punës, një jetë më të mirë, vazhdojnë jetën atje. Da, dobro, ima li gradonačelnice Gračanice, a i rukovodstvo opštine sluha za Albance u opštini Gračanice? Po, është kryetarja e komunës së Gračanicës, është në njohuri edhe si jetojnë dhe cilat janë ato shqetësime që i përmenda, dhe është e pajtimi që duhet të zgjidhen bashkarisht çfarë do, jo vetëm për komunitetin shqiptar dhe sërb, po për të gjitha komunitetet dhe Rama, Shkali, apo Goran që jetojnë në komunën e Graçanicës, dhe sa komunikojnë me të, ajo ka shumë njohuri, ato që normalisht që nuk i ka njohur ato probleme, i ka tash normalisht që i din, e njoftojmë vazhdimisht se cilat janë ato, dhe ka njohuri dhe është e gatshme për t'i zgjidhur këto. Kjo është e rëndësishme. Dobro, jel vas obišla možda, jel obišla Kišnicu i Albance koji tamo žive, evo nedavno je obišla Romsku ulicu u Gračanici, čini mi se, jel u planu da dode i obiđe tamo građan? Kryetarja ka qenë në Kišnic, në pak para festës e vitit të ri, ka shpërndor dhurata, edhe të lagje e rëmve, sa e dinë ka qenë, dhe kur viziton në këtë rast komunitetet për sofer me je në njohuri dhe e din se me qka përbollën, sepse ne e dim shumë mirë, jemi duke jetuar këtu, asë një komun nuk e ka gjendjen perfekte. Asë një komun në Kosovë, po në besoj edhe në gjithë vendet e Balkonit, nuk është pa telashe dhe probleme apo shqetësime të komuniteteve ku jetojnë ata. Kështu që kjo është shumë e mirë që kryetarja dhe stafi kryetarës bashkarisht aty i dim të gjitha problemet edhe tek shqiptarët, edhe tek romët, po edhe tek shumica sërbe që jetojnë këto. Ne dim të komuniteti romë dhe jemi në proces për t'i rregulluar këto problematikat të përdeshme. Përmendëm erët edhe transportin, është në proces edhe punë e transportit publik të regulohet Prishtinë, Graçanicë, Kishnicë, sepse aktualisht nuk kemi një linjë të tillë të autobusit, unë besoj që shumë shpejt jemi në bisedime me komunën e, dhe kemi pasur takime të vazhdueshme me komunën e Prishtinës, që të regulojmë këtë dhe të lehtësojmë jetën e qytetarit, sepse dimë ne shumë mirë që edhe qytetarë sërbë ka që jetojnë, që punojnë në Prishtinë, në institucionet ndryshme, apo në RTK, apo dikun tjetër. Në ministarstvima, dhe. Në përministri, dhe kjo do t'ja vlerësonte në mos të modhe, nëse lëshohet një linë e autobusave për të gjithë qytetarët në këtë rast. Da.
A na koji ste prvi veći problem, da tako kažem, naišli u ovih 100 dana rada? Je li bilo nekog problema ili se to još uvijek nije desilo? Nuk je mi hosno na një problem kështu të madhë, që vlenë të theksohet, kanë qenë mund të ketë aty këtu ndo një incident vogël apo diçka mirë, po jo kështu diçka të që vlenë të theksohet. Shka duhet që ka, në fani, ndo një incident, nëse ndo një unë gjithmonë jam aj që e dënëj ndërmjet etnive në këtë rast, nëse ka. Jam aj që gjithmonë i kam dënuar dhe do t'i dënoj gjithmonë. Da, dobro, pričat ćemo malo kasnije o tim incidentima, ali kako ocenjujete odnos centralnih vlasti prema opštini Gračanica? Je li vama normalno, recimo, da premijer Kurti, evo za koliko je već premijer godinu i nešto dana, nije obišao do sada ni jednu većinski srpsku opštinu? Pomresaj će në ditët, apo muaj në vazhdem, već do të ketë kontakte më të shpeshta. Unë jam për të mos të shikuar as etnin, po as bindjet politike. Gjitha ato që do që ai relacioni mes komunës dhe ministrisë të jetë gjithmonë në dobi të qytetarëve, të përfitojnë në rend të parë qytetarët dhe komuna. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe unë besoj që shumë shpejt edhe kryeministri në ditët apo muajnë vazhdim do të interesuat më shumë për komunën tonë, veç edhe është interesuar, sepse është komunë ku jetojnë qytetarët dhe normalisht të gjithë qytetarët janë të njëjtë për kryeministrin. Da. Rajko, jedan od prioriteta vaše organizacije je i razvijanje odnosa sa lokalnom zajednicom koji počiva na razumevanju zajednice svih njenih specifičnosti, ali i na uključivanju svih relevantnih učesnika u zajednici, lidera, predstavnika lokalne samouprave, civilnog sektora. Kako biste ocenili taj odnos? Imaju li lokalne samouprave sluha za građane, civilno društvo, medije? Za koga najviše, a za koga najmanje? Pa, mislim, situacija je evidentna. Saradnja sa medijima je očigledno na jako niskom nivou lokalne samouprave i to je nešto što mi kao organizacija, nevladina organizacija, radimo jako dugo i pokušavamo da kapacitete tih infoslužbi podignemo, međutim, nekako se uvijek resetujemo posle svake neke, ajde da kažemo, političke promene ili nekog političkog, ne možemo da kažemo ni promene, već neke političke promene unutar te jedne politike koju imamo već godinama. S obzirom da je Srpska lista jedina politička. I taman kad se naprave, ajde da kažemo, dva, tri koraka unapred o toj nekoj transparentnosti, saradnji, ne samo sa medijima i sa nevladinim organizacijama, nekako se vratimo na sam početak. Međutim, mi kao nevladina organizacija, na nama je da se uvijek trudimo da takvu, ajde da kažemo, saradnju i generalno taj neki odnos uvijek poboljšavamo i da pokušavamo da kroz naše neke treninge i radionice poboljšamo tu komunikaciju. Međutim, opet kao što rekao, to je ponekad i Sizifov posao, kao ono, naprave se nekoliko koraka unapred, onda idemo unazad. Šta to znači? Imaju li sluha zapravo za civilno društvo ili ne baš? Pa imaju. Mislim, mi smo imali onako, ajde da kažemo, jako dobru saradnju i ono, pohvalio bih sa te neke strane lokalnu samoupravu, pre svega u Gračanici, jako radimo i još aktivni smo još pet opština sa većinskim srpskim stanovništvom južno od Ibra. Mislim, uvijek može bolje, što bi rekli. A za građane, imali sluha za građane? E pa, to je problem koji je teško, to je lako ga je definisati, ali je kompleksno
veoma rešenje za takav problem. Da čujemo prajde prvo, koji je? Pa problem je da građani imaju onako malu autocenzuru što se tiče bilo kakvih inicijativa ili ne daj Bože žaljenja prema, da imaju neke zahteve prema opštini, jer se to odmah, mislim, kod građana shvata kao da su oni protiv opštine, a ne da su oni zapravo pokretači nekog, to jest pokretači u smislu neke inicijative koja bi rešila neki njihov problem. I onda kad imate jednu takvu situaciju gde možda i lokalna samouprava želi da sasluša građane, oni ne smeju direktno da se obrate opštini, već to rade kroz neke druge kanale. Zašto ne smeju? Zbog čega? Od pa koga? Pa to je to, ta autocenzura, zato što će se oni odmah označiti kao, zato što oni misle, sada pričamo, građani misle da će se odmah označiti kao da su oni protiv te trenutne političke strukture koje je na opštini, što uopšte nije i generalno uglavnom tačno. I onda to se, takva se slika neka stvorila, iako mi pokušavamo da u zadnjih posebno par nekoliko godina da rešimo taj problem pre svega kod građana, da oni treba da idu u opštinu, treba da se žale, da ne znači ako se žale da su protiv njih. I mislim da to je onako, ajde da kažemo, jedan krug koji je teško... Začarani krug. Da, začarani krug koji je teško razbiti. Dobro, nevladina organizacija Komunikacija za razvoj društva je jedna od najstarijih i najstarijih nevladinih organizacija u srpskim sredinama, slobodno mogu da kažem i najaktivnijih, odnosno u Gračanici. Ove godine obeležavate 20 godina postojanja. Šta su najveći uspesi organizacije? Na šta ste najponosniji? Pa, ja sam u organizaciji tek nekih 4 godina, ali se osjećam kao da sam nekako postao i deo svih tih 20 godina, jer još sam imao onako, da kažem, jedne jako kvalitetne kolege koji su uspjeli da mi prenesu svo to iskustvo. Stvarno, mislim, kada imate 20 godina postojanja, teško je izdvojiti neki uspeh koji smo učinili, na šta ste ponosni. Ponosni smo bukvalno na sve. Ali možda, eto, postoji ta jedna stvar da je CSD tokom svog postojanja bio pravi jedan rasadnik što talenata, što i drugih nevladinih organizacija civilnog društva, i to bi bilo onako, da kažem, neki naš, onako, barem meni, najznačajniji rezultat. Da, i koliko je ljudi danas radi u vašoj organizaciji, a koliko je ljudi prošlo kroz organizaciju uopšte? I imaš li taj okvirno neki podatak? Sigurno ste pričali. Pa, bilo je, ja mislim, preko 200 ljudi je radilo tokom godina izmenilo. Mislim, nemam sad baš tačne podatke, imam tačne podatke koliko smo projekta sproveli, radionica, seminara, ali tačan broj radnika nemam, ali znam da ih je bilo baš dosta. Trenutno radi nas 5, kancelarija nam je skoro u centru Gračanice, uvek otvorena za svakog građanina, medije, kao što i oni koji su već bili kod nas da, znaju ti, za to. Aha, ti reče da je to CSD rasadnik na neki način. Gde su svi ti ljudi danas? Gde su otišli zapravo? Zbog čega su otišli iz organizacije? Pored rasadnika nevladinih organizacija, mi smo onako rasadnik talenata i generalno ljudi koji dođu u CSD uvek naprave neku, da kažem, možda i značajniju karijeru. Pa smo tako i izrodili dosta političara i gradonačelnika. I odskočna daska. I odskočna. Bukvalno smo i eto da kažemo, i to odskočna daska za neki dalji napredak. Naravno, mi kao organizacija nikad nismo ono želi bilo koga da sprečimo, ti moraš da ostaneš, ono, svako ako može više, bolje, nama bi bilo onako drago, i to gledamo isto kao neki svoj uspeh kada neko ko je potekao iz CSD napravi neku, ajde da kažemo, sjajnu ili veliku karijeru. Koje su imena neka, eto, koji su sada ili su bili na nekim funkcijama? Pa, trebalo bi mi jedno 10 minuta sve da ih nabrojim, ali... Dobro. Nećemo sada. Dobro, pandemija koronavirusa traje već 2 godine. Ljutrime, šta je bilo najteže Albancima u opštini Gračanica tokom pandemije? Po sigdihet pandemija ka shkaktuar mjaftë loshe dhe të komuniteti shqiptar. Këtë rast si në shëndet, po ashtu dhe në gjendjen ekonomike. Dihet mirë që përveç se kur
për vetë se kur janë kanë pasur koronën, on Covidin, edhe pastaj, pasi kanë te kaluar, kanë pasur dhe vazhdojnë të kenë probleme shëndetësore dhe kjo është mjaft shqetësuese, i ka lënë disa me pasoja dhe kjo ka bërë që shumë qytetarë, shumë banë të infektuar me këtë virus, sot vazhdojnë të kenë edhe probleme shëndetësore që kanë ndikuar në jetët e tyre, disa që kanë qenë më të moshuara kanë pasur më të vështirë, kurse ata që kanë qenë më të fortë me shëndet e kanë tej kaluar. Por si dhe që të jetë, kjo pandemi ka lënë pasoja mjaftë shumë, mirë po tash duket gjendja më stabile, është nuk kemi raste, fatmirësisht të verzioneve të reja tash së fundi dhe tash është situata shumë më stabile. Da, neko obilazio Albanci u Kišnici, koji mi je pomagao sada u vreme pandemije i kad je ta pomoć u pitanju? Po, normalisht e shërbimet shëndetësore, këtë rast infermierët kanë qenë ata që kanë ndihmuar dhe kanë dhënë këshilla se si ta të kalojnë situatën pandemike. Dhe unë mund t'i konsideroj ata që kanë qenë herojt kryesor të kësaj pandemie, do më thonë të këti cikli, i cili ka qenë mjaft i vështirë për qytetarët. Prandaj, edhe njëherë i falenderohem të gjitha stafit mjekësor, shëndetësor, për intervenimet e tyre që sado pak e kanë zbutur këtë gjendje e cila na përshkoj gjatë këtyre dy viteve. Rajko, kako ste vi u CSD-u radili, odnosno organizovali svoj rad tokom ove dve godine koliko traje pandemija? Šta su bili najveći izazovi sa kojima ste se suočavali kad je vaš rad u pitanju? Pa, mogu slobodno reći da smo možda tada u nekom periodu bili najaktivniji što se tiče tog nekog rada. Naravno, mislim, pandemija je bila nešto novo što se desilo i u početku smo onako pokušavali da se snađemo u toj nekoj novo nastaloj situaciji. Opet, kažem, imamo to neko iskustvo da brzo reagujemo na svake promjene, na svake probleme koje naletimo, pa tako smo se i veoma brzo i adaptirali na sada, nadam se u prošlosti, već novo nastalu situaciju. Tako da smo bili aktivni, imali smo i tada projekte, to su prepoznali i strani donatori, naravno, i bukvalno smo bili, da kažem onako, iako je tada sve bilo zatvoreno, bili smo aktivni, poštovali smo sve mere, da, naravno uz poštovanje svih mera koje su tada bile na snazi i uspjeli smo, da kažem onako, da napravimo taj neku vrstu mehanizma da funkcionišemo pa i u takvoj situaciji. Da, imali ste brojne aktivnosti koje su se odnosile na pomoć građanima u mnogim većinski srpskim opštinama. Gde sve i šta ste konkretno radili, ukoliko može ukratko, jer evo bližimo se kraju. Ajde, pokušat ću ono. Radili smo u opštini Parteš, Ranilug i Novo Brdo. Znači, to su bili projekti ublažavanje posljedice koronavirusa, dakle, humanitarna pomoć građanima, socijalno ugroženim građanima, što u prehrambenim paketima, što u paketima higijene, postavljanje tunela, promotivne kampanje, to jest kampanje informisanje građana o kako da se zaštite od koronavirusa, pomoć zdravstvenim nekim institucijama, tako da bi to bilo onako, da kažemo, neki najznačajniji ono što smo radili toko, ali imalo je još onako dosta aktivnosti. Da. Sve moje goste pitam ko su heroji u doba koronavirusa, pa da pitam i vas. Ljeutrim, ti si delimično i odgovorio, je li tako? Je li ostaješ pri stavu da sto zdravstveni radnici ili ima još neko? Po prveće, për menda će kanë qenë infermjerët dhe stofi mjekësor,
Unë besoj që edhe gjithë ata që kanë punuar, si që përmendi edhe Rajko, që nuk e kanë dojër punën si organizatat ju qeveritare, po ashtu dhe institucionet kanë qenë heroj në vete, sepse ajo është koha e pandemisë është një rrezikim. Rrezikon jetën tënde nëse punon në atë kohë. Dhe dihet mirë se si është zbrazur qyteti në momentin kur është lajmëruar rasti i parë i infektimit me koronavirus. Prandaj ata të gjithë ata që kanë punuar janë heronj të vërtetë sepse kanë rrezikuar jetën e tyre për të ndihmuar qytetarët. E përmenda në rend por janë ata stafi shëndetësor sepse normalisht ata kanë qenë vjen e por të frontit duke luftuar me pandemin koronavirus. Rajko, ko su po vama heroju dobu koronavirus? Verovatno, ne znam koja je ova emisija po redu. 38. Verovatno su zdravstveni radnici bili u 90% emisija. Evo ja ću... Pa i nisu baš. nisu baš. Ja bih stvarno pohvalio, mislim onako, meni su heroji u tom trenutku bili kada smo svi bili zatvoreni i nismo mogli da izađemo iz kuće, definitivno lokalni mediji srpske zajednice. Znam da su imali jako težak posao da ovom stanovništvu prenesu prave, pravovremene, pre svega informacije kakvo je stanje sa koronavirusom. A antiheroji imali ih i ko su? Ono što je na mene najviše ostavilo nekog negativnog uticaja jesu društvene mreže i oni koji su širili lažne vesti. Da. Ljutrim, antiheroji, imali ih i ko su? Ka posao të tijel, ata që kanë, sigurisht që kanë qenë të infektuar dhe kanë dollë jashtë, i kanë rrezikuar normalisht dhe të tjere dhe kjo është një antiheroizm. Gjithashtu te herojnë të shkorazi harroati përmendë dhe mediat të cilat kanë, vërtet kanë luajt një rol të rëndësishëm në informim dhe në kujdes për këto dit dhe faleminderit edhe njëherë për të gjitha komunitetet edhe ju këtu edhe të gjitha media në Kosovë që keni qenë heroj të vërtet si në teren ashtu edhe nga studio televizive gjatë pandemisë. Ljeutrim, Rajko, hvala što ste izdvojili svoje vreme i što ste učestvovali u ovoj emisiji. Hvala na gostoprimstvu. Hvala i vas. Dragi gledoci, hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se za 2 nedelje sa novim herojima. Prijatno. We'll be right back.